Osmo kolo BK Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine, fudbalski klub Sarajevo, fudbalski klub Zvijezda 09. Dame i gospodo, poštovani navijači, večeras svih 90 minuta trebamo vašu podršku, trebamo da se vratimo tamo gdje nam je mjesto. Kaže da onda nema pritiska, jedna, dva, stivana, nema. All right.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
23. minuta, Sarajevo Zvezda, 1-1, strela za Sarajevo, sa brojem 23. Alen! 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 Igraće se jedna minuta na dokide iz drugog rana. Hercegovine, nakon prvih 45 minuta, Sarajevo Zvezda 1-0. Oh,
Evo, eto je šeza. Yeah.
23. minuta, Sarajevo Zvijezda 2-0. Strijeli drugog gola za Sarajevo. Veselin! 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 Thank you.
sa broj 8, Nebojša Majlić. Thank you.
Ognjen Dželmić,
I ulazi sa brojem 24 Srđan Ajković. Lucas Júnior. Thank you.
17, Aladin Šišić. Ulazi sa vrena Dušan Kežić. Thank you.
nije bolje. Thank you.
Kristijan Tojčić. Igraće se 3 minute na rokade izgubljeno vreme. Thank you.
njega je zasvirao jednu od tih zatim. Hvala vam lijepo što ste našim prisustvom naručili pobjedu Hrvatskog kluba Sarajevo.